Politička borba za državu Bosnu i Hercegovinu osnovna je matrica, temelj programske orijentacije, fizionomija, anatomija, DNK, struktura Stranke za Bosnu i Hercegovinu, istakao je sinoć u svom obraćanju na centralnom predizbornom skupu Stranke za Bosnu i Hercegovinu Brčko distrikta, nosilac liste i njen predsjednik dr. Zijad Mišić. Ona je posvećena integraciji Bosne i Hercegovine, alternativa je politikama koje su zasnovane na entitetskim i etičkim konfliktama i konfrontacijama. To je politički identitet Stranke za Bosnu i Hercegovinu koja se temelji na borbi za samostalnu, suverenu, cjelovitu zajedničku državu svih njenih naroda i građana. Taj atribut je potvrdila svojom politikom, svojom praksom, dokumentima i preuzetom odgovornošću. Obraćajući se članovima i simpatizerima u prepunoj sali Brčanskog doma kulture, nosilac liste i lider Brčanske organizacije SBH, dr. Mišić, naglasio je da je punih 28 godina odan ideji koju ova stranka provodi od samog njenog osnivanja i da nikada nije bio u nedoumici ili strahu da će Stranka za Bosnu i Hercegovinu izdati interese države. Stranka za Bosnu i Hercegovinu je asocijacija sloboda mislećih građana koji vole Bosnu i Hercegovinu i to je prava definicija koju je postavio dr. Haris Silajdžić. U Brčkom Stranka za Bosnu i Hercegovinu traje od njenog osnivanja, prihvaćena od građana zbog neprikosnovene ideje o državi koju smo zajedno na isti način politički štitili i gradili. Ja sam ponosan na sve vas, Brčanke i Brčaci, koji ste bili u stranku koja je bila garant političke opstojnosti suverene i nezavisne države i na ovom malom prostoru od 1% Bosne i Hercegovine. Za razliku od drugih stranaka, na centralnom skupu Stranke za Bosnu i Hercegovinu u Brčkom nije bilo obećanja biračima za naredni četvrogodišnji period. Nakon obraćanja, dr. Mišić je objasnio da nije bilo potrebe za tim, jer, kako je rekao, kampanja Stranke za Bosnu i Hercegovinu u Brčkom traje u kontinuitetu duži period i zato je, umjesto obećanja, radije govorio o rezultatima učinjenog. Mi smo ovdje učinili jednu rekapitulaciju mog mandata kao predsjednika Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Pokazali smo da naša vizija, naša misija može se implementirati kad imamo prostora za to. Ti su rezultati evidentni, oni su komparabilni u procentima, brojevima, u grafikonima. Dakle, to nije subjektivni osjećaj. Opšta je percepcija da ovaj grad je počeo da ide u jednom pravcu koji je brži, dinamičniji. No ono što ga još više čini ispunjenim i kao političara i kao čovjeka, građanina Brčkog distrikta, svakako su oni rezultati koji se ne mogu pokazati brojkama. Ono čime se više ponosim jeste da je ustanovljena jedna visoka razina međuetičkog povjerenja, da postoji jedna koegzistencija, kompromis i mislim da je ovo jedna sredina koja treba da se u percepciji promijeni iz neurologične tačke u tačku mira, modelu koji treba da bude primjer cijeloj Bosni i Hercegovini kako se može živjeti, kako suživot i tolerancija mogu da pobjede, kažem, mržnju i strah drugog i drugačijeg. Dakle, kad bi vagao ta dva dometa, izabrao bi drugi kao korisni, kao kvalitetni i nešto što treba Bosni i Hercegovini na putu evropske integracije. Tokom predstavljanja 34 kandidata sa izborne liste u sali se pojavio i sam predsjednik Stranke za Bosnu i Hercegovinu Semir Efendić, koji je došao da podrži doktora Nišića i ostale kandidate. Ja mislim da su za ovih godinu dana građani Brčkog distrikta mogli da osjete jednu prije svega dobronamjernost, jedno poštenje, a onda se sa tim pojave i rezultati. U svakom slučaju i budžet Brčkog distrikta koji je rastao, posebno kapitalni budžet, nivo ulaganja u ovoj godini je veći nego bilo kada do sada, koliko ja znam, u historiji distrikta, i to su neki rezultati sa kojima se mi sigurno kao stranka možemo pohvaliti, ali vrlo je važan ovaj personalni dio gdje građani mogu da prepoznaju jedan iskreni pošten pristup doktora Nišića. Možda je nekoliko mjeseci trebalo dok se on sve to uklopi obzirom na njegov posao koji je bio nešto drugo, rad sa pacijentima, ali ono što je vrlo važno, što se da primijeniti iz medicine u politici, u državi, jeste da je vrlo važno uspostaviti prave dijagnoze. Skup su također pozdravili potpredsjednica glavnog odbora i članica predsjedništva Stranke za Bosnu i Hercegovinu Mirnisa Šečić, kao i načelnik opštine Čelić Admir Hrustanović, a pjesmom je sve začinio folk pjevač Ferid Avdić.